Nekoliko šumskih gazdinstava u Republici Srpskoj i Trebinjski centar za upravljanje krše održali su jutros jednočasovni štrajk upozorenja. Radnici od Uprave šuma Srpske traže povećanje plata. Ovaj vid obustave rada do ispunjenja zahtjeva trajaće do ponedjeljka 4. jula, a sindikat tvrdi da će im se pridružiti još šumskih gazdinstava. Iz uprave ovog javnog preduzeća najavljuju novi sastanak sa sindikatom i povećanje ličnih dohodaka. Povećanje cijene rada sa 140 na 175 maraka zahtjeve sindikata u javnom preduzeću Šume Srpske. Taj zahtjev bio je povod za štrajk upozorenja u nekoliko šumskih gazdinstava jutros od 7 do 8 časova. U sindikalnoj organizaciji od aprila traže veće lične dohotke, ali od uprave zato tvrde nema sluha. Bila i postojala je volja za povećanje cijena, cijene rada, međutim nama zvanično ništa još nije stiglo do današnjih dana s njihove strane po pitanju da se potvrdi povećanje te cijene rada i mi smo krenuli u štrajkove upozorenja. Među organizacionim jedinicama šuma koje su jutro stupile u jednočasovni štrajk je i Centar za upravljanje kršem iz Trebinja. Cijene su nenormalno porasle, standard je pao, troškovi života su veći, plate su nam male u odnosu na to, vrijednost je pala plata. Iz uprave šuma tvrde da su sa sindikatom razgovarali o većim platama i u ovom mjesecu. Zato je potrebno, kažu, obezbijediti dodatno oko 12,5 miliona maraka. Novi sastanak najavljuju već za sutra. Obećavaju da će cijena rada rasti, ali ne onoliko koliko je sada zahtjev predstavnika radnika. Pa iće se u povećanje cijene rada, znači to definitivno. Sada morat ćemo određene uštede i malo promijeniti nekakve radne navike, da kažemo, da bi ostvarili uštedu i da bi mogli nadomjestiti ta sredstva. Cijena rada od nove godine povećana je sa 130 na 140 maraka, što je u prosjeku od 40 do 150 maraka po zaposlenu. Iznos za plate u šumama je blizu 83 miliona maraka bez drugih davanja. Planirana dobit je 5,5 miliona i bez dodatnih sredstava nije dovoljna za pozitivno poslovanje, kažu u ovom javnom preduzeću. Srpski član predsjedništva Milorad Dodik rekao je da će novac biti obezbijeđen i da obustava rada nije rješenje.